Deponija Krupac na području opštine Trnovo i dalje pravi probleme meštanima Trnova i Istočne Iliče. Oni zahtevaju hitnu sanaciju deponije i zabranu odlaganja medicinskog otpada. Krajem prošle godine stanovnici Trnova i Istočne Iliče zahtijevali su da se riješi problem deponije Krupac koja im, kako tvrde, ugrožava život i zdravlje. Prijetili su protestima i blokadom saobraćaja, ali su ih odgovorni za stanje na deponiji optuživali da vode predizbornu kampanju. Izbori su bili i prošli, a problem deponije i dalje stoji. Mi ne možemo prvo doći na svoju zemlju ovdje. Ja graničim sa njima na 7-8 metara. Ne možemo ništa ni posjetiti, ni ovo, nikad niko ništa, nisam dobio od obeštećenja, ni dinara. Kažu tužite, pa ako dobijete na sudu, onda... A vidite ovo, deponija 50 metara, evo, pogledajte, gdje to ima i sliv rijeke Željeznice, gdje dole ljudi piju vodu, raju bačaju, ide podzemni put. I ove sve otpadne vode su tu u Željeznici. Što se tiče rijeke Željeznice, mi smo se u njoj kupali, a da ne kažem, prije 30 godina mi smo tu Željeznicu pili. Sad, neki momci su prije 1-2 godine ušli u rijeku i svi su završili u bolnici od kožnog obolenja. Tako da u tu našu Željeznicu više se ne smije ni zagaziti. Nama je došlo 5-12, mi stvarno više nemamo kud. Tako da mi nešto moramo uraditi, ovo se mora završiti. Naš jednostavni zahtjev je da se ova deponija izvrši sanacija i da se zabrani dovoz smeća iz Hercegovine. A ovdje se najmanje dovozi smeće kućno i otpad i šut, što oni tvrde. Mi imamo saznanje da se dovozi hemijski, animalni i medicinski otpad. Nezadovoljni mještani tražili su pravdu i u Ministarstvu ekologije Republike Srpske, ali odgovora nema. Nezvanično su saznali da deponija nema svu neophodnu dokumentaciju za rad, ali se na to niko ne obazire. Potražili su pomoć i od nevladinog sektora. Centar civilnih inicijativa sa svojim partnerskim organizacijama pružaju podršku građanima koji se susreću sa problemima u svojim lokalnim zajednicama koji potencijalno mogu imati veze sa korupcijom. Ono što smo mi vidjeli i kroz medije i kroz razgovor sa mještanima koji ovdje borave, ali isto tako i kroz dokumentaciju koju smo dobili, je da ima dosta propusta i sa te pravne strane u smislu funkcionisanja same ove deponije. Od nadležnih u opštini i komunalnom preduzeću Trnovo, koji ne rade zbog novogodišnjih praznika, nismo dobili odgovor da li je rad deponije legalan, te da li su ispoštovane ranije naredbe gradske komunalne inspekcije da se na deponiji zabrani odlaganje medicinskog otpada i dovoz smeća nakon radnog vremena. U ranijim dopisima koje smo od njih dobili tvrdili su da je sve legalno, te da se na deponiju Krupac odlaže isključivo takozvano kućno smeće i građevinski šut. Međutim, mještani Trnova i Istočne Iliđe tvrde da se i dalje pod okriljem noći na deponiju Krupac odlaže medicinski i životinski otpad sa područja Zapadne Hercegovine.